sam Promiha HD i danas ću vam pokazati kako spojiti, to urediti svoj video. Ja koristim Camtasia Studio 8. Ko koristi zna o čem govorim, idete import media, uzmete koji hoćete video, ja ću uzeti ovaj koji ću objaviti uskoro, onda uzmete intro, stavite ovako intro, ok, i uzmete video, to ovako priložite i vidite. Evo vidite, vrlo lako. Vidite ovo product and share, ja idem ovo mp4 bit video player up to 720, dalje neko ovako bude završi i to će se sada renderati i dobit ćete ovak folder kao na YouTube. Dok se to izrende ja ću pauzirat, vidimo se vrlo uskoro. Evo nas natrag, ovo će se vrlo uskoro izrendati, to tu, vidite, rendering project, znači renda se, evo 100%, kliknite se na završi, to će vam otvoriti, to sam gasite, završi, to pusti, i sad kada mislite to objaviti, najbitnije vam je ovo tu, vidite, to sam izvedite ovaj folder, možete samo baciti, to vam ne treba, znači ovo, i to vam sad taj video. Vidite, znači spojili smo intro, video, možete i to uređivati, pokazati stralicama, to. To bi bilo to za ovu epizodu, ako vam se svidjelo, like, share, sub, ako nije, opet bacite koji like, share, sub. Vidimo se vrlo uskoro, pozdrav!